Elektroenergetski sistem u Nišu je stabilan, uprkos kalkulacijama da će domaćinstva koje su se odrekla daljinskog grejanja opteretiti mrežu. Ovo je rekao ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić, koji je sa rukovodstvom Niške elektrodistribucije razgovarao o aktuelnim problemima. Želim pre svega građanima Niša da kažem da nema potrebe za bilo kakvu brigu, niti spekulacije da će usled činjenice da je oko 1700 ljudi u Nišu napustilo sistem daljinskog grejanja, sistem biti ugrožen. Ne, sistem je u potpunosti stabilan. Antić poziva Nišlije da ne napuštaju sistem daljinskog grejanja, ali iz drugih, kako kaže, suštinskih razloga. Taj sistem daljinskog grejanja je definitivno i kratkoročno i srednjoročno i dugoročno najpovoljniji za građane i finansijski, ali moram da napomenem i sa stanovišta održivog razvoja, ekologije, ljudi zločinje, grejati se na struju. Jedan od najvećih problema u Nišu su gubici na mreži, posebno zbog krađe struje. Nadležni kažu da su se sa tim uhvatili u koštac odlučnije nego ikada. Mi smo već imali nekoliko eksternih i internih kontrola sa velikim brojem naših montera i kontrolora i moram da vam kažem, evo da obavestim sa zadovoljstvom ministra Antića, da smo se već za jedan stepenik popeli i više nismo pri samom dnu, nešto smo malo bolji. Za samo 3 meseca jakog i celokupnog, celodnevnog i mukotrpnog rada na terenu. A od januara je došlo do statusne promene unutar EPS-a. To umalo da građane ostavi bez septembarskih računa za struju, jer je istekao postojeći ugovor. Postojala mogućnost da to štampanje koji ti računa bude neodrađeno, odnosno da račune ne dobiju građani. Međutim, zahvaljujući resornom ministru Aleksandru Antiću, njegovom zalaganju i trudu, mi smo uspjeli da preziđemo toj problem i na zadovoljstvo znači i kupaca i nas ovdje u EPS-u, računi su izašli na vreme. A za problem romskog naselja Crvena zvezda, koja je 2 meseca bez struje zbog neplaćenog računa od oko 30 miliona dinara, Antić kaže da bi rešenje trebalo da se nađe za nekoliko dana. U to su uključeni i ministarstvo i gradonačelnik Niša, a uključit će se i direktor EPS-a.